Sara je već ispisala istoriju dobojskog tenisa prošlogodišnjom titulom prvaka Bosne i Hercegovine u konkurenciji djevojčica 90 godina, gdje je bila ulazna godina. Također ove godine je isto prvak Bosne i Hercegovine do 10 godina. Prošla tri turnira je, izgubila samo dva gemana, sva tri turnira, što pokazuje da se radi o jednom zaista biseru dobojskog tenisa. Bude li Sara radila vrijedno i uporno, ostane li uporna u svojoj namjeni da postane tenisirka, moje mišljenje je da će sigurno da dogura do velikih titula na evropskim takmičenjima, kao što su tu radili Marko Maksimović, Andrej Neđ, Luka Đurđević i ostali. Zadnja tri turnira sam osvojila se samo dva izgubljena gema. Prvakinja sam u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini i želim se zahvaliti svom treneru Denisu Spahiću. Dole! Dole, traži! Ima veze, super! Imajući u vidu da uglavnom osvajam turnire do 10 godina, krenula sam se takmičiti u starijim kategorijama do 12 godina, jer su tamo jači protivnici i nadam se da ću napraviti i tamo veliki uspjeh.